Novogodišnji koncert napunio je 18. decembra salu Simfonijskog orkestra. Isto to očekuje se i u petak 23. januara za kada je zakazana repriza. Posle turneje koje je Simfonijski orkestar imao u Španiji i Portugaliji, nastupit ćemo u suštini sa tim programom, malo možda redukovan, neće biti ceo program, ali njegov veći deo, tako da su na programu uglavnom Strausovi valceri, polke, mazurke, marševi, porodice Strauss i nekoliko kompozicija drugih kompozitora, uglavnom vokalnog senzibiliteta, odnosno arija. U pitanju su Charles Gounod i Leo Delib i Verdi. Ovo je repriza, opet ulozi soliste i nadam se, s obzirom da su veliki praznici prošli, da je to sutra 23. januara, bit će puna sala. Nišlije, smatra dirigent Miroslav Ivanković, vole ovu vrstu muzike i rado dolaze na koncerte. Sudelujem u Simfonijskom orkestru na pedagoškim koncertima, tako da vidim kako deca prvo reaguju na muziku i dosta sam onako prijatno iznenađen, zato što im se to uglavnom sviđa, a na koncertima za odrasle publika je vrlo zainteresovana za ovakvog, pošto je ovo muzika, jel te, u to vreme bila zabavnog karaktera, jel tako, tako da je taj svoj karakter zadržala i danas i ljudi se vrlo prijatno i lepo osjećaju na tim koncertima. Koncert počinje u 20 sati, a karte se mogu kupiti u Simfonijskom orkestru po ceni od 500 dinara i 250 dinara za đake, studente i penzionere.